Nosilac liste Demokratskog saveza Demos za predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH Slobodan Stanarević poručio je da ni jedan predstavnik Srpske u zajedničkim organima na nivou BiH ne smije da zaboravi u čije ime djeluje i govori u Sarajevu. Nema tih političkih pritisaka i ucjena pred kojima se srpski predstavnici smiju povući i saviti kičmu. Narod nam nije uzalud dao povjerenje i poslao nas u Sarajevo kao najreprezentativnije zaštitnike interesa Republike Srpske. Od toga nema odustajanja niti iko od nas smije da zaboravi da je bez dileme Srpska prije svega, naglasio je Stanarević. Stanarević smatra da predstavnici Republike Srpske u zajedničkim organima samo čvrstim stavom o zaštiti srpskih nacionalnih interesa mogu da se odupru unitarističkim namjerama političkog Sarajeva, potpomognutog bezrezervnom podrškom međunarodne zajednice. Republiku Srpsku nismo kupili na kredit, niti je naslijedili od bogatih rođaka. Svaki pedalj srpske krvlju je plaćen i nema tog ko ima pravo da se time kocka i njenu budućnost zalaže za bilo koji cilj, ideju ili ideal. Srpska nije na prodaju, zaključio je Stanarević.